Planum. 70 godina. Planum je osnovan 14. januara 1948. godine kao specijalizovano preduzeće za izgradnju vojnih aerodroma. Tokom duge i uspešne istorije, a i danas, koristeći najprimerenija tehnička i tehnološka rešenja, gradili smo i gradimo aerodrome svih kategorija i svih tipova kolovoznih zastora, vazduhoplovne baze, puteve, železničke pruge, putne, železničke i hidrotehničke tunele, velike podzemne objekte posebne namene, betonske i zemljane brane, objekte gradske infrastrukture. Zahvaljujući stručnom i iskusnom kadru, Planum doprinosi poboljšanju uslova života i razvoju infrastrukture u zemljama na tri kontinenta – u Evropi, Aziji, Africi. Objekti vazdušnog saobraćaja. Planum je za 7 decenija realizovao 64 projekta koji se odnose na izgradnju, rekonstrukciju i proširenje aerodroma i vazduhoplovnih baza. U ovoj oblasti smo najveći izvođač na Balkanu. U bivšoj Jugoslaviji i Srbiji izgradili smo 15 vojnih aerodroma. Vojni aerodromi građeni su i na Bliskom istoku, a vazduhoplovne baze u Kuvajtu, Angoli i Iraku. I civilne aerodrome gradili smo i rekonstruisali u inostranstvu. 3 u Zambiji, 3 u Republici Kazahstan, u Ruskoj Federaciji 12. Planum je gradio od zapada do dalekog istoka i krajnjeg severa, do najudaljenijih područja gde je tlo večito smrznuto i gde se sneg i led tope samo na površini. U Srbiji smo uspešno rekonstruisali vojni aerodrom Batajnica. U Nišu je dograđen i modernizovan sada međunarodni aerodrom Konstantin Veliki. Proširen je i osavremenjen bivši vojni aerodrom, sada i civilni, Morava kod Kraljeva. Osim što smo izgradili, nekoliko puta smo proširili i rekonstruisali aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. Planum je i dalje aktivan u Angoli. U toku je realizacija projekta modernizacije vazduhoplovne baze u Lubangu. Objekti drumskog saobraćaja. Planum je izgradio prvu deonicu autoputa u bivšoj Jugoslaviji. Od tada do danas izgradili smo oko 2000 km autoputeva, magistralnih i regionalnih puteva na teritoriji ex-Jugoslavije, u zemljama Azije i Afrike. U Maroku, na deonici Setat-Marakeš, izgrađeno je 16 km autoputa sa pratećim objektima. U vreme najveće uposlenosti, Planum je dnevno u nasipe ugrađivao i po 15.000 metara kubnih zemlje, u kolovoze 3.000 tona asfalta, a u kolovozne konstrukcije više od 2.000 kubika betona. Objekti koje smo izgradili u poslednjoj deceniji su deo autoputa E75, obilaznica oko Beograda, deonica koridora 10, Horgoš-Novi Sad, izgradnja dve deonice na koridoru 11, Ub-Lajkovac i Takovo-Preljina. Možemo da se pohvalimo i gradnjom puteva svih kategorija u Ruskoj Federaciji. Najviše u Kemerovskoj oblasti i u Čukotskom autonomnom okrugu. Pri izvođenju radova u tunelima koristimo najsavremenije metode izbijanja. Objekti se rade u punom profilu ili sa razradom u više faza metodom potiskivanja talpi, kao i primenom novoaustrijske metode. U poslednjih nekoliko godina izvršili smo rekonstrukciju 13 tunela u Sićevačkoj klisuri. Na obilaznici oko Beograda izgradili smo dva tunela, Lipak i Železnik. Na deonici Ljig-Preljina, koridora 11, izgrađeni su tuneli Brđani i Savinac. Kao deo projekta revitalizacija Golubačke tvrđave, Planum je 2016. godine po evropskim standardima izgradio tunel Golubac.
Najveći izazov bio je probijanje tunela, a da se ne ošteti istorijski objekat. Planom je specijalizovan i za izgradnju podzemnih objekata posebne namene. Objekti železničkog saobraćaja. U svojoj bogatoj istoriji, planom je gradio i železničke pruge i rekonstruisao postojeće. Na pruzi Beograd-Bar, značajan obim radova bio je na osiguranju i sanaciji nestabilnih visokih kosina bez prekidanja saobraćaja. Od mnogobrojnih, izdvajamo tunele Mili kod Brodareva i Zlatibor, jedan od najdužih u bivšoj Jugoslaviji. Posebnu ulogu planom je imao na izgradnji Beogradskog železničkog čvora, u čijem sklopu je tunel Dedinje, Rakovica i stajalište Vukov spomenik na tunelu Vračar. Hidrotehnički objekti. Izvodili smo i izvodimo radove i u oblasti hidrogradnje. Najznačajniji objekat u ovoj oblasti je brana King Talal u Jordanu. Infrastruktura u naseljenim mestima. Planum posjeduje raznovrsna iskustva u izgradnji gradskih saobraćajnica i infrastrukture. Aktivno radimo u Srbiji i Ruskoj Federaciji. Laboratorija. Sprovođenje kontrole kvaliteta materijala i izvođenja građevinskih radova vrši akreditovana laboratorija. Osim centralne, formiraju se i terenske laboratorije za potrebe gradilišta. Raspolažu potpuno novom i savremenom opremom. Stručnost i posvećenost omogućavaju da u službi kontrole pružaju usluge najvišeg kvaliteta. Remont mašina i proizvodnja. Remontni centar je među najvećim i najopremljenijim u regionu. U Dobanovcima kod Beograda prostire se na 10 hektara zemljišta i osposobljen je za kompletno održavanje raznovrsne mehanizacije, kao i izradu najrazličitijih metalnih konstrukcija i kalupa za livenje betonske galanterije. Turizam i standard radnika. Dokazali smo se i u oblasti turizma. Sa nama možete da putujete i odmarate se na najlepšem delu Zlatibora. Planom posjeduje licence za izvođenje svih vrsta građevinskih radova, sertifikate integrisanog sistema upravljanja kvalitetom, kao i svetske standarde za materijale i izvedene konstrukcije. Spremni smo da i u buduće primenjujemo najviše standarde etičkog poslovanja, maksimalno poštujući zahteve naručioca i ugovorene rokove. Na temelju 70-godišnjeg iskustva i tradicije čuvamo naše vrednosti, sigurnost, kvalitet i integritet. I u njih verujemo. Gradimo trajne vrednosti.